Ovom prilikom su dodeljena oktobarska priznanja u obliku diplome 10. oktobar i to predškolskoj ustanovi Milka Dimonić u Vlasotincu za postignute vrhunske rezultate u oblasti predškolskog vaspitanja i obrazovanja, Draganu Stevanoviću, državnom sekretaru u Ministarstvu privrede Vlade Republike Srbije za izuzetan doprinos u razvoju lokalne infrastrukture na teritoriji ove opštine, Neli Kuburović, ministru pravde Vlade Republike Srbije za izuzetan doprinos u realizaciji projekta unapređenja energetske efikasnosti vrtića Dečija Radost u Vlasotincu, Bojani Gažo, diplomiranom građevinskom inženjeru zaposlenoj u Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije, zatim Jadranki Mitrović, zaposlenoj u Republičkoj direkciji za puteve, Saši Stankoviću, profesoru srpskog jezika i književnosti iz Vlasotince za doprinos u književnom stvaralaštvu. Pripala mi je čast da mogu da se obratim u ime svih nagrađenih i to zaista kažem od srca. Zaista mi je čast da sam u društvu ovako uspešnih ljudi i to ne samo ljudi koji ove godine su dobili oktobarsku nagradu, nego svi smo mi eto postali deo jednog velikog tima koji širi lepe vesti o Vlasotincu već godinama. Da se zahvalim pre svega lokalnom rukovodstvu, lokalnoj samoupravi i da se zahvalim svima vama što sam dobio šansu i da se obratim, ali eto i da dobijem ovu nagradu. Ministarstvo privrede zaista jeste prisutno u Vlasotincu. Možemo da analiziram samo ovu 2017. i ono što ćemo uraditi 2018. godine zajedno sa lokalnom samoupravom su stvari na koje treba i možemo da budemo ponosni. I dobar deo projekata koji se predstavili u svom filmu zaista jeste urađen u partnerskom odnosu sa lokalnom samoupravom. I mogu da potvrdim apsolutno kredibilno da lokalna samouprava jeste lokalna samouprava koja se domaćinski odgovorno ponašala, koja zaista jeste spremna i zbog toga vlada ima obavezu da je prati u njenim idejama i intencijama i zato ćemo, ja verujem, i u narednom periodu radimo partnerski i dalje. Diplome 10. oktobar su dodeljene i Saši Grujiću iz Vlasotinca za rezultate u sportu. Posthumno Bogoljubu Mitiću Đoši iz Vlasotinca za izuzetan doprinos u razvoju kulture i promociji opštine Vlasotince, kao i Zoranu Stamenkoviću, članu opštinskog veća opštine Vlasotince za doprinos u razvoju kulture na teritoriji ove opštine. Oktobarsko priznanje u obliku pohvale dodeljeno je Milanu Kaliniću, profesoru hemije iz osnovne škole Siniša Janić i Bratislavu Anđelkoviću, slikaru iz Vučja. Oktobarsko priznanje u obliku pohvale sa novčanom nagradom od 10.000 dinara dodeljeno je učenicima Veljku Miloševiću iz Boljara, Dimitriju Pavloviću iz gimnazije Stevan Jakovljević iz Vlasotinca, Jovanu Stankoviću iz gimnazije Stevan Jakovljević također i Teodori Stefanović. Ovo je priznanje dodeljeno i Ognjenu Mitiću iz Vlasotinca, šampionu Srbije u boksu, Aleksi Andrejeviću, dvostrukom šampionu Srbije i najboljem bokseru uzrastu školaraca za 2017.